kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalaze se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Program podrške vlade Mađarske privredi Republike Srpske izuzetno je značajan zato što će poljoprivrednici povoljno moći da obnove mehanizaciju i dodatno unaprijede proizvodnju. Izjavio je Srni predsjednik Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske Stojan Marinković. Bilo kakav vid pomoći poljoprivrednicima, naročito u ekstremnim uslovima, veoma je dobar. Zato Savez udruženja poljoprivrednih proizvođača podržava realizaciju ovog programa, rekao je Marinković. On istakao da je veliki uspjeh to što su program dogovorili srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i premijer Mađarske Viktor Orban, jer je cilj da se pomogne poljoprivrednicima. Pozivam poljoprivrednike da se u što većem broju odazovu promociji programa koja je počela danas. Savez će se aktivno uključiti u promociju kako bi novu mehanizaciju nabavili oni kojima je najpotrebnije, rekao je Marinković. Fondacija za održivi razvoj Republike Srpske Progresus objavit će 1. septembra javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava poljoprivrednicima u Srpskoj i Brčko distriktu za nabavku poljoprivredne mehanizacije, opreme i alata u okviru realizacije prvog programa podrške vlade Mađarske privredi u Republici Srpskoj. Prvi projekat podrazumijeva dodjelu bespovratnih sredstava poljoprivrednicima u Republici Srpskoj do 70% subvencija za nabavku mehanizacije, opreme i alata mađarske proizvodnje, a poljoprivrednici će moći da ostvare pravo na sredstva u pojedinačnom iznosu od 2.500 do 25.000 evra. Odjeljenja za poljoprivredu opštine Kozarska Dubica obavještavaju sve zainteresovane poljoprivredne proizvođače da će 26. avgusta 2022. godine sa početkom u 11 časova u Prijedoru biti održan regionalni promotivni događaj u vezi sa javnim pozivom za dodjelu bespovratnih sredstava poljoprivrednicima za nabavku poljoprivredne mehanizacije. Prisutni će biti distributeri i proizvođači mađarske mehanizacije, tako da će poljoprivrednici na licu mjesta imati priliku da se informišu o ponudi mehanizacije, o programu i javnom pozivu, pojasnio načelnik odjeljenja za poljoprivredu opštine Kozarska Dubica Duško Bodilović. O lokaciji održavanja samog događaja poljoprivrednici će biti naknadno informisani, a sve ostale informacije mogu se dobiti putem telefona broj 052 416 022.
U skladu sa opredeljenjem Vlade Republike Srpske da u cilju ublažavanja posljedica inflatornih kretanja pruži podršku i najstarijoj populaciji, Ministarstvo financija će danas izvršiti isplatu jednokratne novčane pomoći svim penzionerima u Republici Srpskoj, kao i korisnicima tog prava u Federaciji Bosne i Hercegovine i inostranstvu. Isplatom će biti obuhvaćeno 180.887 penzionera, za što je izdvojeno 18.088.787 maraka. Sredstva su obezbiđena u rebalansu budžeta Republike Srpske za 2022. godinu kao dio mjera koje imaju za cilj ublažavanje negativnih posljedica inflacije i poboljšanje ukupnog standarda u Republici Srpskoj, saopšteno iz resornog ministarstva. Aktivnost Ministarstva financija pozdravio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, koji je rekao da će i u narednom periodu biti nastavljene aktivnosti u vezi sa podrškom penzionerima. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić rekao je da je djelovanjem protivgradne zaštite spriječena veća šteta na usjevima u Srpskoj. Pašalić je istakao da je zadovoljan radom protivgradne preventive, kao i da ispaljivanje raketa ne može da izazove sušu nego kišu. U posljednjih nekoliko mjeseci u zemljama u okruženju nevrijeme je pričinilo veliku štetu, ne samo u poljoprivredi nego i na imovini, a to nije moglo da se izbjegne ni u Srpskoj, rekao je Pašalić za Radio Televiziju Republike Srpske. On je podsjetio da je od 15. aprila do 15. oktobra prošle godine ispaljeno 630 protivgradnih raketa, a tokom ove godine već do sada više od 1100 raketa. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić posjetit će sutra opštinu Kozarska Dubica, gdje će obići nekoliko poljoprivrednih gazdinstava. Ministar Pašalić će u obilazak gazdinstava krenuti ispred kruga preduzeća Jelena u Drakseniću kod Kozarske Dubice u 11 časova. Agencija za bankarstvo Republike Srpske propisala je obavezu bankama da izvještavanjem o naknadama za usluge u vezi sa platnim računom obuhvate sve naknade koje su naplatile korisniku, saopšteno je danas iz ove agencije. Izvještaj mora da sadrži podatke o svim kamatama koje su banke naplatile od korisnika, kao i o kamatama koje je korisnik ostvario. Agencija propisuje obavezu banke da korisniku bez naknade dostavi ili na drugi način učini dostupnim izvještaje o svim naknadama za usluge povezane sa platnim računom na ugovoreni način najmanje jednom godišnje. Definisano je da je u slučaju gašenja platnog računa banka dužna korisniku bez odlaganja dostaviti izvještaj o naplaćenim naknadama do njegovog gašenja i to najkasnije u roku od 30 dana. Agencija je usvojila odluke o sadržaju, rokovima i načinu dostavljanja podataka o međubankarskim naknadama, o utvrđivanju liste najreprezentativnijih usluga u vezi sa platnim računom, o utvrđivanju sadržaja informativnog pregleda tih usluga i naknada i o utvrđivanju forme i sadržaja izvještaja o naknadama za ove usluge. Navedene odluke primjenjuju se na banke sa sjedištem u Republici Srpskoj i na organizacione dijelove banaka sa sjedištem u Federaciji Bosne i Hercegovine i Brčko distriktu. Centralna banka Bosne i Hercegovine najavila je da će od srijede 17. augusta pustiti u opticaj novčanice konvertibilne marke u apoenu 200 maraka, dodatno štampane u ovoj godini, ali istakla da to nema inflacioni efekat. Štampanje je izvršeno u skladu sa redovnim aktivnostima Centralne banke Bosne i Hercegovine, čiji je cilj da obezbide dovoljne novčanice odgovarajuće apoenske strukture za potrebe gotovinskog prometa u Bosni i Hercegovini, saopšteno iz Centralne banke. Novo izdanje novčanice zamijenit će u opticaju one iz prethodnih izdanja, koje će zbog dotrajalosti biti povučene iz opticaja. Novčanice prethodnih izdanja, čiji je kvalitet zadovoljavajući u skladu sa standardima Centralne banke Bosne i Hercegovine, i dalje će ostati u opticaju kao zakonsko sredstvo plaćanja. Osnovna obilježja novčanice štampanih u 2022. godini ostaju ista kao i na novčanicama prethodnog izdanja. Štampanje novih količina novčanice konvertibilne marke nema inflacioni efekat, jer ni jedna marka neće biti puštena u opticaj bez poštovanja principa valutnog odbora, što znači da svaka izdata konvertibilna marka ima pokriće u stranoj valuti po fiksnom kursu, ističe se u saopštenju. Novčanice će u opticaj biti puštene sukcesivno, odnosno prema potrebi, posredstvom glavnih jedinica i filijala Centralne banke Bosne i Hercegovine.
U okviru projekta Prvi školski dan do danas smo prikupili sredstva za kupovinu 50 od potrebnih 115 paketa za prvačiće, kazao je predsjednik Udruženja mladih Fokus Nedim Krivdić. On je naveo da akcija prikupljanja sredstava za realizaciju ovog projekta traje do kraja augusta i pozvao je sve ljude dobre volje koji su mogućnosti da izdvoje određene novčana sredstva za kupovinu paketa za prvačiće. U Kozarsko-Dubičkim osnovnim školama u novu školsku godinu je upisano 115 prvaka, a cijena jednog paketa sa svim školskim priborom iznosi 60 maraka. U Fokusu očekuju da će akcija i ove godine biti uspješno provedena, te da će zajedno sa svojim sugrađanima obezbijediti školske pakete za sve dubičke mališane koji polaze u prvi razred. Uplate se mogu izvršiti na žiro račun otvoren u Atos banci sa naznakom Prvi školski dan i PayPal na um.focus@gmail.com. Podaci za uplate iz inostranstva i sve ostale informacije mogu se dobiti na broj telefona 065 095 795. Udruženje Mladih Fokus već šestu godinu zaredom realizuje projekat Prvi školski dan, kroz koji za sve dubičke prvake obezbjeđuje školske torbe i pribor. Na području policijske uprave Prijedor odkontrolisana 592 učesnika u saobraćaju. U okviru pojačane kontrole vožnje pod dejstvom alkohola kažnjena su 103, saopšteno iz ove uprave. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola iz saobraćaja isključeno 66 vozača, a 7 ih je zadržano na triježnjenju. Akcija je realizovana od 12. do 14. augusta u okviru kampanje 101 život, koja se provodi s ciljem promocije i poštovanja saobraćajnih pravila kako bi se uticalo na smanjenje broja smrtno stradalih u saobraćajnim nezgodama. Reditelj Lordan Zafranović rekao je da će mnoge pogoditi novi film simboličnog naziva Zlatni rez 42, koji govori o stradanju kozarske djece u logoru Jasenovac. Zafranović je istakao da će navedeni film biti kruna njegove dosadašnje karijere, izuzetno stvaralački bogate, koji je uglavnom posvetio analizi zla i događajima o stradanju nevinih u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Veoma dugo pripremam ovaj film, koji sada nosi i drugi naslov Zlatni rez 42 umjesto Djeca Kozare. Priča je podignuta na drugi viši nivo od prve verzije scenarija. Ono što u ovom trenutku mogu reći jeste da će on zasigurno mnoge pogoditi, rekao je Zafranović za Glas Srpske. On je naveo da je na prostoru kod Gradiške započeto sa pripremnim radovima na postavljanju scenografije za film. Prva klapa filma planirana je za 21. august ove godine. Malo kasnimo sa početkom snimanja jer smo imali određenih problema sa finansiranjem ovog zahtjevnog i velikog filmskog ostvarenja. Zbog toga ćemo i jedan dio snimanja prebaciti za narednu godinu, jer se u filmu govori o ljetu 1942. godine, dodao je Zafranović. Hotel Cepter nastavlja sa organizovanjem ljetnih pozorišnih predstava. Ovog puta sugrađanima poklanja novo izvođene monodrame Oj živote. Zbog velikog interesovanja publike, Hotel Cepter će u četvrtak 18. augusta sa početkom u 20 časova ponovo ugostiti hollywoodskog glumca Željka Dimića sa monodramom Oj živote. Ulaz je besplatan, a predstava počinje u 20 časova. Slijede servisne informacije. Jedno lice je povrijeđeno u sudaru dva putnička motorna vozila koji se dogodio juče u 16 časova i 10 minuta u Draksiniću, saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo su 72 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 33 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 44%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja.
Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.